Rezultat 0:0, terenska inicijativa na strani Vojvodine. Jedna 100% šansa, jedno uzbuđenje pred golom Omerovića. Lopta prema Vokriju, sada Vokri i Đukić na suprotnoj strani. Šansa za Đukića i 1:0. Vladislav Đukić i Padeilj Vokri nadmudrili su odbranu Novosađana. I 1:1. Neočekivan, iznenadan udarac Budimira Vujačića. Šestić. Mić. Odmah udarac i 2:1. Slaviša Jokanović. Slaviša Jokanović. Vojvodina Partizan prvo poluvreme, 2:1 za Vojvodinu. Izmena u drugom poluvremenu. Umesto Vokrija u igri je sada Đukić i evo 3:1. Joksimović, Dejan Joksimović. Milojević i Šapurić, lopta za Marasa. Pogrešio je sada Maras, lopta ide prema golu i rezultat je smanjen na 3:2. Kakva greška golmana Vojvodine.